Na gradskom stadionu u Šidu odigran je susret 10. kola Sremske fudbalske lige između domaće ekipe Radničkog i Partizana iz Vitojevaca, a koji je završen sa rezultatom 4:0. Kapiten gostujuće ekipe Vladimir Petrović o pobedi Radničkog kaže: zaslužena pobeda domaćina, vidi se tačno da je prvo mesto, tako su i danas pokazali da su to i zaslužili, jedna prava, čvrsta, mlada, spremna, borbena ekipa i zaslužena pobeda. Čestitam im na pobedi i želim im da ostanu i dalje na prvom mestu. Bili smo šesti na tabeli, tu malo smo danas kiksnuli par puta, malo imamo povređenih igrača, nismo bili kompletni, ali šta je tu, idemo dalje kao i do sada. Golove za Radnički u drugom poluvremenu postigli su Dumitrović i Šuša, kaže Marko Nikolić iz ekipe Radničkog. Još jedna pobjeda u nizu, idemo tako da do kraja polusezone da zadržimo to prvo mjesto i da osvojimo jesenju titulu i na letu to da nastavimo. I ekipa iz Vitojevaca je na sredini tabele, prosječna ekipa. Malo smo u prvom poluvremenu nismo igrali kako treba, u drugom poluvremenu smo malo smo pojačali, trudili smo se i to je došlo sve na svoje. Nakon ove pobjede fudbaleri Radničkog i Šida su sa 23 osvojena boda i dalje vodeći na tabeli Sremske fudbalske lige.